BH sudovi poslednjih godina sve više primjenjuju evropske standarde po pitanju slobode govora i prava na slobodu i sigurnost ličnosti, tvrdi predsjednik Ustavnog suda BiH Zlatko Knežević. Sloboda čovjeka je pravilo. Izuzeci su lišenje slobode. Svaki izuzetak mora biti i tekako obrazložen zašto i kako. Drugi segment, sudovi štite pravo na slobodu izražavanja i pojedinca i medija. Pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini zadnje nekoliko godina pokazuje, pogotovo kad je riječ o nečemu što se zove kleveta, da se sve manje ulazi u prihvatanje tih tužbi, sve je veći broj odluka u kojima redovni sudovi prihvataju poseban status javnih ličnosti koje moraju da trpe i neke stavove koji možda za običnog građana nisu. Sa izvještajem Ustavnog suda BiH ne slaže se advokat porodice Dragičević i Memić i Fet Feraget. Te analize koje nam predstavljaju stanje sve boljim, ja bih to nazvao poezijom. Pravo na slobodu i sigurnost ličnosti koje se tiče zabrane proizvoljnog hapšenja i lišavanja slobode najdrastičnije je prekršeno u više navrata u Banja Luci. Ništa bolja situacija nije ni u Sarajevu, s tim što ovdje nije bilo takvog rigidnog odgovora vlasti kao u Banja Luci. Tu imamo jedan poseban razlog za zabrinutost, a to je kad policija proizvoljno primjenjuje zakon. Lišavanje slobode ne može proći bez izvođenja pred sudiju. Međutim, nije njima cilj da vas vode pred sudiju, nego je njima cilj da vas ponize hapšenjem i da vas zastraše. Feraget tvrdi da je članovima porodica Dragičević i Memić uskraćeno i osnovno ljudsko pravo sloboda izražavanja. Davor ima pravo da proziva ljude da kažu da su ubice njegovog sina. Zašto? Zbog toga što ta ista vlast ne provodi nikakvu istragu iako je prošlo više od 2 godine o ubistvu njegovog sina. To isto važi za gospodina Memića u Sarajevu. Dakle, ne misli se na konkretnu ličnost u smislu da je počinilac ubistva, nego se misli na ljude koji su nosioci javnih funkcija koji nisu ništa poduzeli da se utvrdi ko je ubica te djece. Feraget podsjeća da je apelaciju u vezi prava na zaštitu života u predmetu Dragičević Ustavnom sudu BiH predao u martu prošle godine, ali ni nakon godinu i po dana Ustavni sud po toj apelaciji nije se izjasnio.